Dobroveč, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Šefovi diplomatije Evropske unije na sastanku u Luksemburgu raspravljaće o situaciji na Kosovu i Metohiji posle sukoba u Banjskoj i najnovije posete diplomatskih izaslanika Evropske unije i SAD-a Beogradu i Prištini, najavljeno je u sedištu Evropske unije u Briselu. Odnosi Beograda i Prištine biće jedna od tema samita šefova država i vlada Evropske unije u četvrtak i petak u Briselu. Glavna poruka debate šefova diplomatija biće da u sadašnjoj situaciji evropska perspektiva za Beograd i Prištinu nije moguća. Povodom dana oslobođenja Stare Pazove od okupatora u Drugom svetskom ratu danas su položeni venci na spomen obeležja. Delegacija Subnora Stara Pazova, opštine Stara Pazova, boračkih organizacija iz Sremske Mitrovice, Šida i Pećinaca položili su vence na spomenik u centru Stare Pazove kod srednjoškolskog centra. O borbi protiv fašizma govorio je Borislav Stanišić, predsednik Subnora Stara Pazova. Pored pomenutih delegacija, obeležavanju ovog značajnog istorijskog dana i u znak sećanja na 23. oktobar 1944. događaju su prisustvovali i predstavnici mesnih udruženja iz opštine. Venci su položeni i na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u Staropazovačkom parku, gde je o njegovoj borbi govorio Šimon Domonji, predsednik mesnog odbora Subnora, dok su poetsko-muzički program pripremili učenici osnovne škole Hero Janko Čmelik. Obeležavanje dana oslobođenja Stare Pazove je svečana prilika kada se prisjećamo borbe protiv fašizma i svih koji su dali svoje živote za slobodu. Na veoma važan datum za Stare Banovce, 22. oktobar, dan oslobođenja od fašizma u narodno-oslobodilačkim ratovima, juče je upriličeno polaganje venaca na spomenik borcima i žrtvama palim za slobodu. Svečanost je započela intoniranjem himne i minutom ćutanja, a zatim su sledila i obraćanja. Pored organizatora i predstavnika Udruženja građana Subnor Podunavlje, kao i predstavnika mesnih Udruženja Subnora, brojnih gostiju, svečanoj ceremoniji prisustvovali su i sugrađani zahvalni što danas žive slobodnim i mirnim životom. Događaj su uveličali i đaci osnovne škole Slobodan Savković iz ovog mesta, koje su pripremili prigodne recitacije. Svake godine ova svečanost prilika je da se podsjetimo na hrabrost i žrtve naših predaka koji su se borili za našu slobodu. Njihova snaga i odanost inspiracija su za sve nas da čuvamo i negujemo vrednosti za koje su se upravo oni zalagali. Poslanici iz Skupštine Srbije počeli su danas prvu sednicu redovnog jesenjeg zasedanja, na čijem je dnevnom redu predlog budžeta za 2024. godinu, kao i predlozi zakona o javnom informisanju i medijima, o elektronskim medijima i o javnim medijskim servisima. Ministar finansija Siniša Mali je rekao da predloženi budžet obezbeđuje podizanje životnog standarda građana, imajući u vidu povećanje plate i penzija od 1. januara. Ministar kaže da će plate u javnom sektoru biti veće za 10%, penzije u skladu sa švajcarskom formulom 14,8%, a minimalna zarada za 17,8%. Povodom dana Svete Petke u Novoj Pazovi je održan koncert horova u hramu koji nosi ime ove svetiteljke. Mešoviti crkveni hor Sveti Vladika Nikolaj Srpski iz Nove Pazove je ugostio dva hora. Iz Kovilja ženski crkveni hor Sveti Rafailo Šišatovački i iz Sremskih Karlovaca muški horski ansambl Sveti Simeon Bogoprimac. Dirigent Novopazovačkog hora Aleksandar Božić istakao je da, iako on lično prvi put organizuje ovakav događaj, vrlo je zadovoljan i već se sad revnosno spremaju za svoj celovečernji koncert na Savindan. Hram su ispunili vernici, sugrađani i gosti koji su uživali u pojanju ova tri sastava iz Srema. Inače, Srpska pravoslavna crkva slavi praznik posvećen prepodobnoj mati Paraskevi, Svetoj Petki, 27. oktobra. U vreme trajanja 66. međunarodnog Beogradskog sajma knjiga, Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove besplatno upisuje nove čitaoce i poklanja besplatan upis već postojećim članovima biblioteke. Do subote 28. oktobra možete iskoristiti tradicionalnu sajamsku pogodnost i besplatno dobiti člansku kartu biblioteke.
U cilju druženja i afirmacije osoba sa invaliditetom, a uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i opštine Stara Pazova, Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem realizovalo je tradicionalno takmičenje u kuvanju gulaša. Brojni takmičari iz svih krajeva Srbije došli su da pokažu svoja kulinarska umeća, a pre svega da se druže. Svaka ekipa pokazala je veliku posvećenost i entuzijazam, što je i doprinelo prijateljsku i posebno veseloj atmosferi tokom takmičenja. Kuvanje gulaša jedna je od mnogih aktivnosti koje Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem organizuje, a njihova posvećenost i rad primjer su kako se zajedno može graditi inkluzivno društvo koje pruža podršku svima. Ova manifestacija sigurno je ostavila pozitivan trag i inspirisala sve prisutne da se angažuju i podrže slične inicijative i u budućnosti. Ekipa Jedinstva iz Stare Pazove zabeležila je ubedljivu pobedu u trećem kolu Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Staropazovčanke su na domaćem terenu savladale ekipu Kleka sa 3:0 po setovima 25-9, 25-14 i 25-21. U narednom kolu odbojkašice Jedinstva gostuju u Beogradu Crvenoj zvezdi. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca poražene su na domaćem terenu od ekipe Crvene zvezde 1:3. Po setovima 26-24, 21-25, 14-25 i 21-25. U četvrtom kolu Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije narednog vikenda igraju protiv ekipe Radnički Blasters iz Beograda. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove zabeležili su ubedljivu pobedu u Požarevcu protiv ekipe Mladi Radnik u okviru trećeg kola Super lige Srbije 0-3 po setovima 20-25, 23-25 i 18-25. U narednom kolu dočekuju Spartak i Subotice. U okviru šestog kola Super lige Srbije za kuglaše kuglaški klub Jadran ostvario je još jednu pobedu nadigravši ekipu Korduna u Kljajićevu rezultatom 6-2. Posle šest odigranih kola kuglaši iz Golubinaca se nalaze na petom mestu superligaške tabele. U sedmom kolu golubinački Jadran dočekaće u subotu od 16 časova Mladost iz Kragujevca. Vreme sutra malo do umereno oblačno, suvo i toplo. Duvaće južni i jugozapadni vetar koji će krajem dana biti u pojačanju. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 15, a najviša dnevna sutra od 24 do 29 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan ostatak večeri.